Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminula su tri pacijenta. Borbu sa koronom izgubili su muškarac iz Čačka starosti 67 godina, žena iz Lučana starosti 80 godina i muškarac iz Užica starosti 84 godine. Na svim COVID odeljenjima opšte bolnice Čačak trenutno je hospitalizovano 112 pacijenata, 4 više nego juče. U respiratornom centru smešteno je 10 pacijenata, nema pacijenata na respiratoru. Hospitalizovano je jedno COVID pozitivno dete na pedijatriji, a tri osobe sa povredama nalaze se u izolaciji na odeljenju hirurgije. U poslednja 24 časa u prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 87 pregleda, od čega 48 prvih. Na području Moravičkog okruga zaraženo je još 90 osoba od testiranih 326 uzoraka. Od 178 uzoraka iz Čačka pozitivnih je 34, iz Gornjeg Milanovca od 64 uzorka pozitivnih je 20, iz Lučana od 15 uzoraka pozitivnih je 5 i iz Ivanjice od 69 uzoraka pozitivnih je 31. U Čačku je 14. novembra vakcinisano 253 lica, od toga je 29 primilo prvu dozu, 35 je revakcinisano, a 189 lica primilo je treću dozu cepiva.